Odomaterijal, keramičke pločice ili elektromaterijal. Upoznajte se s kvalitetnim programom mašina i alata po akcijskim cijenama. Mi imamo kompletan program građevinskih materijala. Posjetite naše objekte u Rajlovcu i na Iliđi. senigor.ba. Dobra večer, poštovani gledaoci. U nastavku Vjesnika pogledajte. SDA je održala nove pregovore sa novim mogućim partnerom za koaliciju na svim nivoima vlasti. Održana je i hitna sjednica na kojoj su izvršene smjene u rukovodstvu Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Vučić o razgraničenju Srbije i Kosova. Mira će biti dok neko ne počne napadati i ubijati Srbiju. SDA je održala nove pregovore s novim mogućim partnerom za koaliciju na svim nivoima vlasti. A SDA je bila druga stranka s kojom je SDA razgovarala, a u ponedjeljak će biti održani pregovori i sa PDA, nakon čega bismo konačno trebali znati idu li ove stranke u koaliciju sa SDA. Sve zajedno ili možda i neke od njih same pojedinačno. Mnogo je nejasnih i neodgovorenih pitanja. Šta od svega, od kolača na svim nivoima vlasti, hoće SBB, PDA, a šta ASDA? Šta će tražiti, a šta dobiti? SDA bi da rasformira i vladu kantona Sarajevo, ali za sad ne može, budući da nema dovoljnu ruku, ali ni podršku SBB-a. Šta misli Izetbegović, ko bi mogao biti novi federalni premijer? Mnogo pitanja, a odgovora nema. I ono najvažnije, šta će biti od našeg NATO puta? Opet nejasno. Ko će popustiti? SDA ili SNSD? Mislim da se stvari kreću u dobrom smjeru, da se nagovještava buduća koalicija, vjerovatno na državnom i federalnom nivou i u nekim od kantona. Mi smo svjesni kapaciteta SDA na državnom i federalnom nivou i mi kao stranka smo spremni da taj politički kapacitet naravno ojačamo i pojačamo. Imat ćemo mi iz SDA sastanak u ponedjeljak i sa PDA i vjerovatno nakon toga donositi i odluke. Kad su pitanje određena strateška pitanja, tu smo na značajnom nivou usaglašenosti i mislim da to i jeste dobar okvir zaista da možemo naravno u narednim razgovorima vjerovatno da se može i razmišljati o konkretnoj suradnji i konkretnom dogovoru. Šta ukoliko PDA ili SBB ne budu htjeli ući u zvaničnu koaliciju, hoće li SDA i ASDA ići u koaliciju same ili ipak nastupati kao blok jedan? Kad su pitanje kantoni, želim samo istaći da mi već imamo određene dogovore i bitna je poruka naravno da kažem da se mi držimo tih dogovora zbog naših znači partnera. A što se tiče ovog pitanja, pa razgovarat ćemo. Mi smo, kao što znate, rekli smo da ćemo se dogovarati i oko zajedničkih poteza, pa kad se i tako pitanje pojavilo, naravno da bi moralo prvo razgovarati i onda bi donio stav kako dalje. Mi insistiramo na Ustavu i vladavini zakona. Dakle, kad kažem vladavina zakona, to znači i zakona odbrane. Ne možemo mi to tako kao na švedskom stolu birati ovo hoćemo, ovo nećemo. Prema tome mi očekujemo da potencijalni premijer, odnosno mandatar, gospodin Tegeltjeve ili već koga SNSD predloži, da program rada. I očekujemo da ne bude s njihove strane uslovljavanje. Da ovaj problem koji su oni napravili, ne mi, na neki način riješi. Da nađu izlaz iz ove situacije kako bi mogli podići ruku za kandidata iz SNSD. Mi ne možemo da se dogovorimo sa SNSD-om. Zato što ljudi... Da, dakle, zato što ljudi odlučili da daju ultimatum. Mi takve ustupke nećemo napraviti. Imamo vijeće ministara, spremni smo da imamo i novo vijeće ministara, da dignemo ruku za mandatara iz SNSD-a pod ovim prostim uslovom.
Da li je HDZ ostao pri stavu da prvo uđe izborni zakon pa tek onda vlast? Ili se tu nešto promijenilo? HDZ je rekao, dakle, dva principa koja se međusobom, koliko vidim, potiru. Jedno je da nema uslovljavanja, da niko ne treba ništa da uslovljava, onda smo dobili ovaj uslov. Jel? Ja sam za to da se držimo onoga prvog, da nema uslovljavanja. To nije stvar koja se može prebiti preko koljena u sljedeći mjesec, dva dana, par godina već pokušavamo naći neko srednje rješenje, za sada nismo uspjeli. Tako da mislim da gospodin Čović i HDZ neće niti insistirati na tome. Šta je bilo drugo pitanje? Sljedeći federalni premijer za vas, ko će dobiti? Ja mislim da je gospodin Novalić dobro radio ovome mandatu, da je uložio ogromnu energiju, da je imao rezultat, da je taj rezultat mogao biti naravno i veći, da nije bilo obstrukcija, naravno u parlamentu, i da tako se izrazim da bi drugo poluvrijeme još bolje odigrao, ali to je moje mišljenje predsjednika SDA koje je naravno jako važno i utjecajno, ali SDA je demokratska stranka, pa vidjet ćemo šta misli kadrovska komisija, predsjedništvo SDA, glavni odbor i tako dalje. Za novu vlast u kantonu Sarajevo trebao bi još jedan partner. Na koga računate, gospodine Izetbegović, već nešto imate u planu ili... Nemamo vam danas odgovor za Sarajevo. Dakle, juče nije bilo spremnosti u SBB-u da se ide na to da se, dakle, rasformira vlast u Sarajevo, između ostalog zato što nemamo dovoljno broj ruku. Ali ako napravimo jednu funkcionalnu vlast na federalnom, prije svega i državnom nivou, i ako to profunkcioniše, ako se tu stvori jedno povjerenje koje je poljuljano bilo, nažalost, u zadnjih dvije godine, onda će naravno da se to sve prenese i na niži nivo. SDA i ASDA zasjedali svoje, nezavisni blok svoje. Predsjednik nezavisnog bloka Senad Šepić izjavio kako ova stranka predstavlja novu politiku, predstavlja odgovor na politiku. Ostaće, kažu, vjerni svojim idejama do kraja. Šepić tvrdi da nisu stranka koja je govorila jedno tokom izborne kampanje, a sada radi nešto drugo. Izvinili su se svojim biračima i glasačima ako su ih iznevjerili u nečemu. Neka smo i to doživjeli, da i nama neko uputi izvinjenje. Jedan dio naših poslanika u federalnom parlamentu, dakle, koji je izabran sa liste nezavisnog bloka, oni su odustali od ovih ideja koje smo govorili u predizbornoj kampanji. Dakle, odlučili su se da ipak ostanu dio neke stare politike. Ja se, evo, kao predsjednik stranke, zato što sam u nekoj formi pogrešnim ljudima dao šansu ili zato što smo dali pogrešnim ljudima šansu, dakle, izvinjavam našim biračima, izvinjavam našem članstvu. Kad je u pitanju naša pozicija oko formiranja vlasti i učešća u narednim procesima na nivou Federacije Bosne i Hercegovine i na nivou države Bosne i Hercegovine, nezavisni blok će biti opozicija. Ja sam prije mjesec dana uputila inicijativu na dopunu zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini, što konkretno znači da se 5% od ukupno prikupljenih sredstava od akciza na duhan i duhanske prerađevine usmeri u Fond solidarnosti Federacije Bosne i Hercegovine, Fond solidarnosti Republike Srpske i nadležnim institucijama Brčko distrikta. Pozivam svoje kolege zastupnike da se izdignu iznad vlastitih interesa i počnu raditi u službi naroda. Otkriću vam još jednu, dakle, jedan od sljedećih koraka mene kao zastupnice, odnosno nas kao nezavisnog bloka, da ćemo uputiti inicijativu u parlamentarnoj skupštini da se parlament, dakle, zauzme stav da u ovom mandatnom periodu neće doći do porasta poreza na potrošnju, dakle, konkretno akcize i porast stopi PDV-a. Ja sam uložio nekoliko amandmana u ime nezavisnog bloka, misleći tako da možemo doprinijeti društvu u federaciji. Posebno, moji amandmani su se odnosili na poboljšan rad Zemaljskog muzeja ovdje u Sarajevu, zatim više sredstava za naučno-istraživački rad, te podrška sportskim državnim reprezentacijama Bosne i Hercegovine. Mislim da smo jedni od prvih kantona koji smo formirali vlast. Danas smo usvojili nacrt budžeta, tako da je riječ o jednoj, mogu slobodno reći, stabilnoj koaliciji, pet stranaka. Ušli smo u jedan novi program, tako da ćemo nekih 15 miliona maraka obezbijediti našim privrednicima na kantonu, odnosno novca iz banaka, ali po kamatnim stopama od 1,5 do 1,99. Znači, uzeli smo sve one mjere iz naših planova i ugradili i u budžet kantona. Ono što je interesantno, mi od prošle godine, od maja mjeseca, imamo zakon kojim bi se te akcize smanjile. Znači, to je što su oni uveli akcize, mi tražimo da se one vrate na isti nivo, međutim, još nikad nije na dnevni red došao taj naše izmjene zakona. Tako da mi na ovaj način pozivamo
zastupnike, to jeste rukovodstvo parlamenta, da napokon stavi taj zakon na dnevni red. Na zahtjev 18 zastupnika nove parlamentarne većine u Zeničko-Dobojskom kantonu je održana hitna sjednica na kojoj su izvršene smjene u rukovodstvu Skupštine ovog kantona. Prvenstveno, na početku sjednice vodila se sat vremena rasprava o tome je li ispoštovan poslovnik o radu, to jest je li sjednica zakonski sazvana. Za novu predsjedavajuću Skupštine je izabrana Amira Hadžić iz SDA umjesto Ismeta Sarajlića iz SBB-a. Za njenog zamjenika je izabran Ivo Tadić iz HDZ-a umjesto Sanje Rijenić iz naše stranke. Srpski će član radnog predsjedništva ostati Mladen Simić iz SDP-a. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona je većinom glasova donijela odluku o izmjeni Kluba Bošnjaka, kojom je za predsjednika kluba izabran Sejad Zajmović. Svi se smijenili, svi se izmiješali. Što li? Ja nisam odbio da sazovem sjednicu. Čak šta više interesovao sam se i zvao sam, što je potvrđeno iz sekretarijata, da zovem sam, da pitam kad je sjednica, o čemu se radi i tako dalje. Jednostavno je prekršen član 51 poslovnika Skupštine ZDO kantona i ja nisam želio da budem odgovoran po narednom članu, to je članu 52, gdje bi trebao neko kada predsjedavajući ili i zamjenici odbiju da se zovu sjednicu, da budu predmet preispitivanja odgovornosti. Klubovi naroda ne mogu mijenjati bez izmjene poslovnika, razrješavati dosadašnje kandidate pa predlagati nove. Nije im osnovno pravo da predlože novog, ali nisu razriješili starog. Dobijamo novo rukovodstvo u skladu sa novom većinom. Evo, na primjedbe opozicije da smo požurili, da kršimo poslovnik, ne kršimo poslovnik, mi smo radili tačno po poslovniku. Nama se žuri zato što su oni potrošili 4 mjeseca. Ta 4 mjeseca su otišla pojedina. Donijeli smo zaključak za predsjedavajući Skupštine iz reda bošnjačkog naroda. Izabrana je Amira Hadžić. Gospodin Mladen Simić je dopredsjedavajući Skupštine iz reda srpskog naroda. Moja malenkost Ivo Tadić iz reda hrvatskog naroda. Nermin Nikšić o svemu pomalo, o neulasku u vlast sa SDA. Dotakao se i lokalnih izbora planiranih u Bosni i Hercegovini naredne godine i šansi da BH blok izađe sa zajedničkim kandidatima. Dotakao se i kandidata za Federalni dom naroda. Kada je riječ o eventualnim izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, Nikšić smatra kako su domovi naroda najveći kamen spoticanja u stvari. Sumnja da uopće može doći do izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, pogotovo sada kada je u Federalnom domu naroda 13 zastupnika iz HDZ-a u klubu Hrvata, što im garantuje blokadu kroz vitalni nacionalni interes. Nermin Nikšić je ponovo podcrtao ono što je odavno stav SDP-a Bosne i Hercegovine. Naš je zajednički stav da ne učestvujemo u vlasti. Oko ovog drugog dijela sasvim izvjesno da ćemo se dogovarati. Ja nastojim da budemo blok u kome neće biti stariji partner, stariji brat. Šta će biti s lokalnim izborima? Šta će BH blok predložiti? Jednog ili pak više kandidata? Ako BH blok neće imati jedinstvene kandidate, jednog kandidata za način, dakle ja ne vidim svrhu, onda pa, sve ovo što sad radimo, dakle odlučili smo nećemo u vlast. Hoćemo da se spremamo, ulažemo u budućnost. Onda je bespredmetno da ulažemo u budućnost, onda dođemo da imamo 3 kandidata. Na kome ćemo pričati da smo BH blok, da smo zajedno, obavezno ćemo, moramo imati to, ako će opstati BH blok. Nikšić je naglasio da će SDP Bosne i Hercegovine kandidovati čovjeka za Federalni dom naroda. Samo još trebaju donijeti odluku hoće li to biti kandidat za potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine ili će dati glas za nestranačku ličnost. Međutim, do sada nisu rekli da će podržati onoga koji ima podršku SDA, zaključio je Nikšić. Aktivnosti oko NATO puta nisu u interesu srpskog naroda i RS-a. Pitao sam Bakira Izetbegovića misli li ozbiljno o inicijativi za izmjenu naziva RS-a. On me gledao. Bosna i Hercegovina se pokazala nesposobnom da brani svoj prostor. Imamo otvorene probleme i na njih treba reagovati. Imamo potpuno neodgovornu strukturu na nivou Bosne i Hercegovine. Migranti mogu ugroziti unutrašnju političku stabilnost. Sve ovo izjavio Milorad Dodik.
Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je poručio da se ide dalje ka evropskim integracijama, ali je ponovio svoje stanovište, a to je da politika koju zastupa jeste da se sve aktivnosti oko NATO puta zaustave, jer, kako kaže, to nije u interesu srpskog naroda i RS-a. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov je rekao da se vrši ogroman pritisak Zapada na narode na Balkanu vezano za članstvo u NATO. Postoji ta vrsta stalnog insistiranja na tome, bez obzira koliko mi je rekli da Republika Srpska provodi politiku vojne neutralnosti. Mi svaki dan dobijamo poruke da trebamo da, kao da to ništa ne važi i da mi nismo postigli konsenzus u Republici Srpskoj. Treba reći da je u Republici Srpskoj i vlast i opozicija oko tog koncepta ujedinjena. Znači, tamo nema disonantnih tonova, ali očigledno neki to ne uvažavaju i stalno insistiraju na, računajući vjerojatno da bi mogli pritiskom, samo insistiranje, naravno pritisak, jer se ne uvažavaju stavovi. Naš stav je ostaju definitivno vojna neutralnost, svidilo se to kome ili ne. Komentirao je i situaciju sa migrantima u Bosni i Hercegovini. Pa sve ranije upozoravanje bila su bezuspješna, imamo otvorene probleme, na njih treba reagovati, ali potpuno neodgovorna struktura na nivou Bosni i Hercegovine ne može da riješi nijedan problem. Sama činjenica da nije formirana vlast i da i oni koji trebaju da odu sa funkcija nisu motivisani dovoljno da vrše svoje obaveze, ali svakako već otišli. Govori o tome koliko je to široko i propulzivno za različite moguće negativne posljedice ovdje. Svima ćemo se morati suočavati, ali ne želim čak nikome ništa da uputim sa stanovišta kritike, ali mnogo je propusta bilo. Bosna i Hercegovina se pokazala nesposobno da brani svoj prostor. Mogla je to da učini. Naravno, svjestan sam da i u drugim zemljama postoje migranti, ali u svakom slučaju u Bosni i Hercegovini to ima svoju specifičnost. I svaki priliv migranata ovdje izaziva dramatične političke procese koji mogu da ugroze i unutrašnju političku stabilnost. Mi imamo tu nesreću da se kompletna granica prema Hrvatskoj, granica Europske unije, i na neki način Bosna i Hercegovina je zadnja zemlja do Europske unije. Ali mi dolazimo iz Europske unije. Molim? Pa to je ta priča koju mi ovdje imamo od Europske unije koja uzime ono što njoj treba, nama vraća ono što je nekvalitetno, i to je tačno, i još nam nešto pošalju para da se ti kampovi održavaju, onda nam kažu da moramo da ćutimo i da budemo zadovoljni s tim. U međuvremenu i oni su otvorili taj problem, a onda pokušavaju, vi znate da su neki u EU govorili kako u zemljama u dodiru treba napraviti kampove za migrante, da će EU plaćati. Niti nam trebaju njihove pare, niti nam trebaju ti kampovi za migrante. Nek to uzmu kod sebe u svojoj zemlji pa to rješavaju. Kad već imaju pare, onda sam nek odredi još kampove. U svakom slučaju, dakle, baš što se mene lično tiče, to je stav koji ćemo protežirati vezano za migrante. A sa stanovišta ovoga, imamo mi tu komunikaciju, ali naprosto treba se suočiti s realnošću. I Srbija i Crna Gora pokušavaju da što prije dislocira migrante koji uđu u njihovu zemlju. Prethodnih dana jedna od glavnih tema u zemljama regije, ali i u našoj državi, predloženo rješenje Ivice Dačića za rješavanje sukoba problema zvanog Srbija-Kosovo. Rješenje razgraničenje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da nije optimističan u vezi s pitanjem bilo kakvog dogovora s Albanijom, niti je optimista kada je u pitanju rješenje, ali da je spreman razgovarati s Prištinom čim ukinu takse. Za ovakvu situaciju, za priznavanje Kosova 2008. godine kao nezavisne države, krivi tadašnju vlast, direktno prozivajući Tadića, Jeremića, Đilasa i Obradovića. Za mir garantuje sve dok neko ne bude napao fizički Srbiju. 2008. godine Albanci donose odluku o nezavisnosti Kosova, podržanu od 84 zemlje. E sad, molim vas, ključno pitanje. Oni donose odluku o nezavisnosti Kosova. Dakle, direktno ruše ustav, lex superior, najviši pravni akt naše zemlje, je li tako? Na teritoriji naše države proglašavaju ilegalnu drugu državu. Ko će više da se dodvori strancima i više se dodvorio Tadić nego Koštunica, i zato je Tadić nastavio da vlada, Koštunica nije, jer Tadić baš ga briga za Kosovo, a Koštunica je brinuo za Kosovo, i tako je sve prošlo i propalo. Da se suočim prvo sa kritikama, a onda ćemo da govorimo o potencijalnom rešenju. Ako ga uopšte bude. Dakle, prvo, mi danas više nemamo zamrznuti konflikt. Ljudi govore da je lepo stanje danas. Ja ću vam objasniti, dočarati, zašto više nije zamrznut konflikt. Pa Albanci ga neće.
Albanci hoće završetak stvaranja i potpunu, punu konsolidaciju svoje države. Evropa i Amerika žure ka rešenju, zato što i oni vide nervozu Albanaca i vide da može da dođe do sukoba. O tome govori i Hašim Tači, to odlično zna i Ramuš Haradinaj, jer mu je jasno rečeno i Srbija je nedvosmisleno rekla, nećemo dozvoliti napad na naš narod na Kosovu i Metohiji i nećemo dozvoliti progon našeg naroda, neće biti novih oluje. I potpuno je jasno da jedan incident nas uvodi u sukobe. Hoćemo li to da izbjegnemo? Nadam se da da. Nadam se da ima dovoljno pametnih ljudi koji razumeju da moramo da izbjegnemo sukobe. Mi nemamo i verovatno je da neće biti nikakvog rešenja. Jer imate mnogo različitih ciljeva i interesa različitih faktora u svetu, koji su u stanju preko svojih agenturnih mreža i u Beogradu i u Prištini da pokrenu što god hoćete da unište svaki pokušaj dogovora i razgovora. I ja ne mislim da će, nisam optimista po pitanju dogovora, iako sam spreman da razgovaram u svakom trenutku čim tak se ukinu. Neću ja to politički da pustim, samo ću biti politički poražen. A neću uopšte politički da pustim. Zapamtite moje reči. Borit ću se svom snagom i svim srcem. I znam, pred 99% znam da u tome neće uspeti. Mira će biti, jer čuvamo mir i borimo se za mir, sve dok neko fizički ne napadne i ne počne da ubije Srbe. Mislite da tako nešto može da se desi? Nikada tako nešto ne bih isključio, posebno imajući u vidu neodgovornost i ludilo ljudi koji danas vode politiku u Prištini. Na sastanku ministara regiona Zapadnog Balkana, koji su zaduženi za evropske integracije i evropske poslove, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak izjavio da evropski put Bosne i Hercegovine svi podržavaju. Stoga je izrazio nadu da će Bosna i Hercegovina zvanično dobiti status kandidatkinje za članstvo u Evropskoj uniji tokom ove 2019. godine. Aleksandar Vučić i Milorad Dodik se iznenada nenajavljeno sastali u Beogradu. Detalji još uvijek nisu poznati. Pratit ćemo sastanak svakako i cijelu situaciju, te vas obavijestiti ukoliko bude bilo nekih novosti do kraja vjesnika, a i naravno poslije toga možete pratiti sve novosti na našem web portalu face.ba. Njih dvojica će večeras prisustvovati proslavi Dana branioca otadžbine u ambasadi Rusije u Beogradu. I to je sve za sada što se zna. Prema pisanju Kurira, tema sastanka su strateška pitanja za opstanak srpskog naroda. Slijede i ostale vijesti iz naše države, regije, ali i svijeta. U Beogradu danas održan najavljeni sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Kako prenose mediji, tema sastanka su strateška pitanja za opstanak srpskog naroda. Sastanak održan u predsjedništvu Srbije. Potpredsjednik Hrvatske akademije nauke i umjetnosti Božo Žepić kazao da bi Bosna i Hercegovina mogla opstati i biti funkcionalna, samoodrživa i demokratski uređena država, prije svega na formuli Tri republike. Grupa od 250 problematičnih migranata sutra će biti prebačena kod Sarajeva. Jedan od advokata ratnog zločinca Ratka Mladića kazao da nije donesena odluka o njegovom privremenom puštanju iz pritvorske jedinice zbog obilježavanja godišnjice smrti njegove kćerke. Muškarac 60. godina preminuo nakon što je pao tokom skijanja na Bjelašnici. Neurohirurzi sa Kliničkog centra Univerziteta Sarajevu najavili otkaze ako se vrati Kemal Vizarević. Dragan Čavić imenovan za direktora Elektrokrajine Banja Luka. Odluku donio nadzorni odbor Elektrokrajine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv 6 carinskih uposlenika koje tereti za nezakonitosti povezane sa izdavanjem carinskih isprava. Selmir Mašetović, koji je kao student uhapšen u Turskoj u maju prošle godine pod optužbom da je pripadnik pokreta Fethullaha Gulena, koji turske vlasti smatraju terorističkom organizacijom, dobio dozvolu da se može vratiti u Bosnu i Hercegovinu, iako proces protiv njega još nije završen. HIFA Oil, vodeći distributer nafte i naftnih derivata u Bosni i Hercegovini, uspješno provela 10. po redu nadzorni audit prema standardu ISO 9001-2015. Putin najavio svijetu novu supersoničnu raketu i laserski sistem. Merkel žestoko napala Orbana. Napad na Junkera je politički potpuno neprihvatljiv i nedostojan jednog premijera.
U nedjelju 24. februara će se održati humanitarna akcija pod nazivom Trka za život. Cilju je spašavanje života oboljele djece kada već to ne želi učiniti naša vlast. Svi oni koji ne žele ili ne mogu učestvovati u trci, a žele podržati humanitarnu akciju, mogu kupiti narukvice ili majice kao znak podrške te uživati u koncertu koji će se održati nakon trke. Pomozimo dječjim osmisima u njihovoj trci za život jer je sreća tih malih bića najvažnija, najčišća i najiskrenija. Djeca su vojska najjača. Humanitarna organizacija Otvorena mreža i Olimpijski centar Jahorina organizuju humanitarnu trku za život. Trka će se održati u nedelju 24. februara na Jahorini na stazi Poljice u 11.30 časova i bit će u dve kategorije, dečija i za odrasle, i bit će prilagođena i za bordere i za skijaše. Posle trke smo pripremili, organizovali koncert after party, koncert zahvalnosti. I on će trajati od 1 do 3 sata i na njemu će nastupiti Dalal Mithat, Adis Škaljo i Nikolina Kovač. Sav novac koji posjetioci ulože kako na kotizaciju, tako i na majice, narukvice i piće, ići će u humanitarni fond za spas teško oboljele djece iz programa Otvorene mreže. Program Otvorene mreže se obratili roditelji od 4 djece koji su praktično, ja to zovem smrtnom presudom, dobili je na osnovu toga što zaista imaju dijagnoze koje ugrožavaju njihov život, ali nemaju adekvatan odgovor od državnih organa, odnosno od naših ljekara. Juče jednu malu djevojčicu od 9 godina, za koju se u stvari borimo ovom prilikom, morali hitno da izmjestimo. A ono što me još više uzbuđuje i što daje pečat ovoj priči, da sam dobio informaciju da je krajnje vrijeme da dijete bude hitno operisano, inače će izgubiti život. Gotovo je neverovatno da Bosna i Hercegovina recimo ima neki humanitarni broj, ali zajedno sa Srbijom, Hrvatskom, Makedonijom i Crnom Gorom, da bi ovakav problem kod djece bio riješen u roku 5 minuta. Kako Čehajić kaže, život jednog djeteta u Bosni i Hercegovini košta 29.000 eura i to bez nepredviđenih i iznenadnih troškova. Nama je cilj da fakat ovu djecu spasemo i uslikamo i poslije 345 djece pokažemo ovoj zemlji da postoji način kako da se klinci mogu spasti. Kad me pitate zašto to radimo, zato što stvarno ta djeca nemaju rješenja, zato što su stvarno puštena kući. Hoćemo da napravimo jedno veće u kome nam je zadatak da skupimo što više novca. Javili su nam se iz cijelog regiona naši prijatelji dokaz da jednoga dana mi na ovim prostorima ne treba da se svađamo, nego da branimo našu djecu. I da imamo jednom za svakda jedan broj, neka je to broj koji god hoćeš, da podignu ljudi iz Makedonije, iz Crne Gore, iz Srbije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, broj za dijete koje u to... Ovo nije samo skupljanje novca, ovo je korektiv vlasti. I to je korektiv vlasti i u Makedoniji, i u Srbiji, i u Hrvatskoj, gdje ima sve više i više humanitarnih akcija. Pa pitajte se kako je moguće da broj humanitarnih akcija raste, a da se sve radi u tim zemljama i da je sve lijepo riješeno. Zadatak je da se oboljela Merijem vrati kući živa i zdrava. To će se postići punom podrškom svih učesnika ove utrke, a čiji dio možete biti i vi. Minimalna cijena učešća je 20 konvertibilnih maraka, a svoje mjesto možete rezervisati na www.oc-jahorina.com, a uplatu izvršiti zaključno sa 24. februarom do 10 sati i 30 minuta. Budite dijelom promocije pravih ljudskih vrijednosti, ljubavi i humanosti. Došli smo do kraja posljednjeg ovosedmičnog izdanja Vjesnika. Hvala vam na pažnji. Budite uz Face sutra od 18:45 u Face to Face i centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifezovićem. Propušteni sadržaj pronađite na našem web portalu face.ba. Doviđenja.